kontakti prvog reda su kontakti iz porodice i kontakti sa radnog mesta koji su bili duže vremena u bliskom kontaktu sa potvrđenom osobom i oni su od dana zadnjeg kontakta sa potvrđenom osobom 14 narednih dana u kućnoj izolaciji. Ta procedura je takva da epidemiolog prilikom uzimanja podataka dolazi do tih imena i prezimena najbližih kontakata, bilo porodičnih, bilo sa radnog mesta. Obaveštenje se šalje sanitarnoj inspekciji i policiji i sanitarna inspekcija izdaje rešenje, dostavlja poštom da je ta osoba narednih 14 dana u izolaciji, a policija je tu da proverava da li se ta izolacija poštuje. I to važi sada i u odnosima? Pa još uvijek važi. Bilo je tu izmena, znate, imali smo period do 6. juna su postojale i privremene bolnice, kada smo sve pozitivne morali da, da prebacimo u privremenu bolnicu. Tu smo imali jednu dobru saradnju sa domom zdravlja, oni su organizovali svaki put prevoz sanitetom za ta lica i vraćali ih. Znači, sad je drugačije, sad se samo kućna izolacija sprovodi, ne u privremenim bolnici, bar u ovoj fazi. Što se tiče zdravstvenog nadzora, sve osobe koje nisu bile u tom najbližem kontaktu, a koje su ostvarile kontakt sa pozitivnom osobom, su se javljaju Zavodu za javno zdravlje, mi imamo njihov, da kažem, njihove imena i prezimena i proveravamo da li su dobro. Ili, da bi skratili postupak, jer je to veliki broj ljudi, oni su dužni da se javljaju Zavod ukoliko dobiju simptome. Odnosno, ako obole u tokom tih narednih 14 dana od kontakta. Ili COVID ambulanti ukoliko obole. To je taj nadzor, znači zdrava osoba. Zdravstveni nadzor podrazumeva nadzor nad zdravim osobama, a ukoliko dobiju simptome da se javljaju u kontakt u COVID ambulantu ili zavodu za